uglavnom je iz ovih pozicija i šutirao, ali ništa od toga. Simonović ima otvoren put do koša. Pa lopta kod Jovića, dobro trči Simonović. Kontra. Bjelica otvara se u širinu, spreman je Simonović za 3 poena. Bilo je krajnje vreme. 33-22 vodi ekipa Crvene. Ubacuje loptu Lazić, Simonović, spreman je Lazić za 3 poena. Branko Lazić za bržu igru, Simonović. Još poena iz kontre. Još jednom dobra odbrana. Sili u velikom problemu. Sili nije uspeo da izbaci loptu. Zimsu i Gavluku ne ide, ali večeras ne ide ni jednom od njih trojice. Sili, ali pomaže u odbrani Dangubić. Prilika za bržu igru. Jenkins za Simonovića. Zvezdina košarkaška poezija. Gavluk se sada povredio. Vidjet ćemo šta će biti sa trenerom Ramijom Hadarom. U ovoj najavi smo pričali, pitanje da li bi neki je bio onako potpuno zbunjen. Wolters, otvorena trojka, Bjelica u velikom stilu. Zvezda završava i treću kao i drugu četvrtinu. Zvezde 65-42 i dalje je to ogromna prednost za ekipu Dejana Radonjića. Gledali smo ga na zagrevanju ovde, prilično nekonstantan je bio. Mitrović vrlo dobro na asistenciju Jovića. Tim krade loptu Gudurić, pa lopta kod Jovića, dobro trči Simonović. Mora da ga izvuče gore i da ga napadne licem. Fantastično. Ovo je već treća ili četvrta utakmica. Sve ovo ima svoje dobre strane. Jović prebacuje za Bjelicu, izuzetan, strpljiv piket košarkaša širom evropskih parketa. Još jedan vrlo vremenu. Jović pokušat će za 2 i stavlja krunu na savršeno prvo poluvreme za košarke. Viktoru Radu ništa nije jasno. Ostao je da stoji na parketu. Prebacuje za Jenkinsa koji je spreman na šutu za 3 poena. Charles Jenkins. Simonović kreće u prodor, Kuzmić, Jović, pade, Devin Smith sam. Pas na Kuzmića, laki poeni još jednom. Kakva noć je Jenkinsa, krade loptu, Jović trči, Lazić. Ima materijala za nesportsku. Jović još 5 sekundi za ovaj napad, napašće Pninija, Jović do kraja. Niš Ekspres gubio je poziciju protiv Cirbesa. Jović pokušat će za 3. Stefan Jović. Za Bjelicu, vrlo dobar pas.